21. novembra Vlada Republike Srbije donela je zaključak kojim je prihvatila učešće u osnivanju privrednog društva Naučno-tehnološki park Niš d.o.o. 29. novembra je Skupština grada Niša donela odluku o pristupanju i osnivanju ovog privrednog društva. Istu takvu odluku umeđu vremenu je donao i Savet univerziteta u Nišu. Samom odlukom o osnivanju, pored ostalih elemenata vezanih za način funkcionisanja Naučno-tehnološkog parka u budućnosti, definisana je i funkcija vršioca dužnosti privrednog društva Naučno-tehnološki park Niš d.o.o. U osnivanju i tim tekstom dokumenta koji su, da kažem, usvojili nadležni organi sva tri osnivača je predviđeno da ja budem vršilac dužnosti direktora u osnivanju. Obzirom da se samo potpisivanje ugovora o osnivanju očekuje naredne godine kako bi izbegli bilo kakve mogućnosti eventualnog sukoba interesa, ja sam nakon skoro 11 godina obavljanja funkcije rukovodioca Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj, a iza toga načelnika Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj projekte, danas podneo ostavku u Skupštini grada, gradonačelniku, gradskom veću i kako bi se omogućilo funkcionisanje kancelarije u narednom periodu, a imajući u vidu da postoji Skupština grada koja je zakazana već za 16. decembar, bit će imenovan novi načelnik Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj projekta.